Stanje bezbjednosti u jednoj od najstarijih ustanova za izdržavanje kaznenih sankcija u Srpskoj, kazneno-popravnom zavodu Foča, je na veoma zadovoljavajućem nivou, ocjena je ministra pravde Srpske Miloša Bukejlovića. Tokom posjete ovoj ustanovi uvjerio se i u rad privredne jedinice Drina, koja se, osim uzgoja stoke, peradi i zemljoradnje, bavi ugostiteljstvom i turizmom. Kazneno-popravni zavod Foča, osnovan 1949. godine, najveća je ustanova ovog tipa u Srpskoj. Ministar pravde uvjerio se da se svi poslovi izvršavaju u skladu sa zakonom i kućnim redom ustanove. Trenutno je izdržavanje kazne zatvora u kazneno-popravnom zavodu Foča 180 osuđenih lica. Popunjenost, inače, oko 53%, znači ima prostora, odnosno mjesta u zavodu, po uputnim aktima sudova Republike Srpskoj i Bečkog distrikta. Na kraju svake godine imamo redovna referisanja svih direktora kazneno-popravnih ustanova, znači o stanju u kazneno-popravnih ustanova, i mogu vam reći da ova ustanova ima dobre rezultate, da službeno osoblje je jako dobro obučeno i radi svoj posao onako kako je to naloženo zakonom o rješenju krivičnih prekršajnih sankcija. Kazneno-popravni zavod Foča prepoznatljiv je i po turističkom kompleksu na ostrvu Brioni na rijeci Čehotini, gdje ima svoj motel sa restoranom i smještajnim kapacitetima. Tu je i farma svinja, krava, koka nosilja, obrađuju i zemlju, što koriste za ishranu osuđenika, dok dio ide i na tržište. To je također neka tradicija po kojoj je ova ustanova poznata, da ima ekonomiju koja vrlo dobro posluje i koja, kao što sam rekao, ima dobru tradiciju poslovanja. U opštini Foča istakli su da od vlade Srpske očekuju podršku u sprovođenju projekata, čija uspješnost zavisi od dodjeljivanja zemljišta i objekata koji se vode u vlasništvu Republike. Riječ je o potencijalnoj izgradnji doma za starija lica u Foči, koje želimo da napravimo u saradnji sa vladom. Ono što je ideja da zemljište koje se nalazi trenutno u posjedu Republike i objekti potencijalni pređu u vlasništvo opštine Foča, naravno na zakonski način, u saradnji sa svim relevantnim institucijama. Istaknuto je i da je za razvoj opštine Foča veoma značajno da se istraje na sprovođenju projekata koje vlada na ovom prostoru treba da realizuje. Izgradnja puta Brodna Drinišće Pampolje, kao i puta prema Trebinju.